Hvala lijepa, poštovanje dragi gledalci Vox Populi, televizija OBN. Mediji u Bosni i Hercegovini posljednjih dana konstantno pišu o ugrizima pasa lutalica, čime je praktično pokrenuta velika hajka građana na pse. Neki se s psima obračunavaju otrovima, drugi sa čmrcama. Nedavno istraživanje pokazalo je da 89% građana Sarajeva ne osjeća sigurno zbog najezde pasa lutalica. Više od pola ispitanih imalo je neprijatan doživljaj sa uličnim psima. Turska novinska agencija Anadolia navodi da su psi lutalice postali strah i trepet Bosne Hercegovini, a posebno njenog glavnog grada, gdje se slobodno kreće oko 13.000 pasa. Zašto je najviše pasa lutalica u Sarajevu? Zato što u tom glavnom gradu uglavnom se dovode razni projekti koji treba da doprinesu smanjenju broja ove populacije, te zbog toga ogorčeni građani iz drugih dijelova BiH u kombijima dovoze pse u Sarajevo. Prema podacima hitne pomoći, više od 2000 Sarajlija do sada se javilo u tu ustanovu zbog ugriza pasa, a dnevno su u prosjeku 10-4 napada pasa na ljude. Psi sa ulica se ne uklanjaju još od 2009. godine, kada je usvojen zakon o zaštiti i dobrobiti životinja koji zabranjuje hvatanje i ubijanje pasa. Lokalnim vlastima nameće obavezu gradnje azila za napuštene životinje. Vlasti ne grade azile, nevladine organizacije ne podržavaju otvaranje azila, a svi se zajedno žale da nemaju para za takve skupe projekte. U međuvremenu, dok se provode samo isplativi projekti koje niko ne može kontrolisati, psi žive najtužniji pseći život u Bosni i Hercegovini jer su građani odlučili da uzmu pravdu u svoje ruke. Zbog toga su zabilježeni brojni incidenti u kojima su građani pod okriljem noći izvršili masovna ubistva pasa. Sterilizacija pasa, kao još jedna patnja za nesretne pse, nevladna udruženja nemaju konkretna ni brza rješenja, neki bi da grade azile dok ih drugi kastriraju. No, sterilizaciju pasa je izuzetno skupi projekat koja se pokazala kao samo još jedna u nizu patnji za izmučene pse. Dugoročno ovo bi trebalo da ima smisla, no u ovoj zemlji se ni taj proces ne provodi po europskim standardima. Svaki sterilisani pas na uhu nosi markicu i tako se prepoznaju oni koji su kastrirani i oni koji nisu. No, mnogim uličnim psima ušna markica brzo otpadne, zbog čega psi često budu predmet duple sterilizacije. Psi koji će biti sterilisani ne biraju se. Važan je samo broj kastriranih pasa. Kako bi projekti u BiH mogli opstati, a njihovi provodioci imali obezbjeđene plate. Sterilisani psi koji se omamljeni puštaju nakon operacija na ulice, vrlo često strade jer za njihov oporavak nisu iznađene niti tražene adekvatne prostorije. Važna je hiperprodukcija sterilisanih pasa, odnosno važan je samo broj. Ako ih ne zgazi auto, onda će ih potrkati drugi čopor pasa. Ako se ni to ne desi, postoji meta higijenskog servisa koji neselektivno klanja pse sa ulica, kojima se dalje gubi svaki trag. Jedino konkretnu pomoć ljudima i psima nude pojedinci, oni koji se ne finansiraju ni u kakvim organizacijama, entuzijasti, borci za prava životinja, trude se da fotografišu pse, postavljaju njihove slike na društvene mreže i udomljavaju ih u inostranstvu, vodeći ih daleko od Sarajevske bare u kojoj je mnogo krokodila koji žele da zarade na nesreći pasa. I važno je napomenuti da je većina pasa koji sada nazivaju ulični potekla iz toplih domova i dolaze od nesavjesnih vlasnika koji su odlučili da ih puste vani u nedostatku novca za hranu ili potrebe za godišnjim odmorima u hotelima gdje ne primaju pse. Nisu psi krivi što su na ulici, promrzli, gladni, bolesni. Nisu oni krivi ni što se u njihovo ime peru milion oni maraka eura, a najmanje su krivi što žive u maloj bari punoj krokodila koji na njihovoj nesreći vide svoju priliku da zarade na kojekakvim projektima. Šta se je desilo sa sterilisanom, odnosno masakriranom kujom u Hadžićima, čija je fotografija dok vuče crijeva po cesti na plus 40 i umire dugo na najteži mogući način nakon operacije sterilizacije obišla čitav svijet? Niko se nije ogradio od ovog slučaja. Ni jedna organizacija koja kao pomaže psima nije reagovala. Slučaj je zataškan, a hajka i masakri pasa na ulicama glavnog grada BiH su nastavljeni. Građanima se može poručiti da nahrane gladne i promrze pse. Oni su čovjekov prijatelj od prehistorije, od postanka te rase. Ali zapamtite, mučenje životinja je trening za mučenje ljudi. Stoga prijavite, probajte da takav slučaj kojeg vidite nekome, ali ne znam kome, ne zovite ta udruženja koja očigledno većina od njih samo zarađuju na tim psima. Vraćamo se OBN Info. Zahvaljujemo kolega Mimo. Pred kraj ponovljenog suđenja u slučaju kamioni u Hrvatskoj, USKOK je najavio promjenu optužnice protiv bivšeg ministra odbrane Berislava Rončevića i njegovog zamjenika Ive Bačića nakon što sudsko vijeće danas nije prihvatilo dvojicu novih svjedoka iz sadašnje vojno-obavještajne agencije. Novi svjedoci su po riječima tužioca Ksenije Pavić među ostalima trebali svjedočiti o navodnim pritiscima na povjerenstvo za nabavku vojnih kamiona, ali i objasniti zbog čega je izvješće koje su dobili predsjednici Republike, Sabora i Vlade bilo drugačije od prethodnog nacrta. Rončevićeva odbrana usprotivila se novim svjedocima ističući da tužilaštvo pokušava samo produžiti suđenje koje je u završnoj fazi.
Ukrajina je i danas u centru evropske, ali i svjetske javnosti. Danas je parlament ove zemlje odbacio zahtjev opozicije da se glasa o nepovjerenju vladi zbog odluke Viktora Janukovića da ne potpiše sporazum o pridruživanju sa Evropskom unijom. Ukrajinski premijer Mikola Zarov apelirao je danas na poslanike da ne ponavljaju narandžastu revoluciju iz 2004. u kojoj je usred masovnih protesta svrgnuto vodstvo zemlje. Govoreći uz brojne uzvike neodobravanja tokom debate u parlamentu o zahtjevu za izglasavanje nepovjerenja vladi, Zarov se izvinio zbog upotrebe policijske sile nad proevropskim demonstrantima. U ime vlade želim se izviniti za postupke policije prema demonstrantima i predsjednik i vlada žale što se to dogodilo. Uvjeravam vas da je temeljita istraga u toku. Opozicioni lideri, među kojima je i bivši bokserski šampion Vitali Kličko, podnijeli su nacrt rezolucije u kojem se navodi da je vlada izdala Ukrajinu jer je odustala od potpisivanja ključnog dokumenta sa Evropskom unijom i to pod pritiskom Rusije. Svaka osoba koja je radila cijeli svoj život treba da ima mirovinu, a ne samo mrvice za preživljavanje. Svi moramo imati nadu u bolje sutra, a ova vlada je ubila svaku nadu. Podsjećam, odluka predsjednika Janukovića prošle sedmice da ne potpiše dugoočekivani sporazum o produbljivanju ekonomskih i političkih veza sa Evropskom unijom i umjesto toga okrene se bližoj suradnji sa Rusijom, izvela je na hiljade demonstranata na ulice. Najveći problem Ukrajine jeste pritisak sa ruske strane, a upravo u Rusiji trojica optuženih za napad na umjetničkog direktora Bolšoj teatra Sergeja Filina proglašeni su krivima za nanošenje teških povreda sa predumišljajem. Jednom od njih prijeti kazna od 9 godina zatvora. Rusko pravosuđe proglasilo je krivim trojicu osumnjičenih za napad kiselinom u kojem je u januaru teško povrijeđen umjetnički direktor Moskovskog Bolšoj teatra Sergej Filin. Među okrivljenima i baletan kazališta Pavel Dmitričenko, koji je dobio kaznu od 6 godina zatvora. Sutkinja Elena Maksimova je odgovornim za napad proglasila solo baletana i sindikalnog aktivistu Bolšoja Dmitričenka i njegovu dvojicu pomagača, izvršitelja Jurija Zarudskog i vozača Andreja Lipatova. Zarudski dobio 10, Lipatov 4 godine zatvora. Suđenje na sudu u Moskvi za napad izveden 17. januara ispred zgrade u kojoj živi Filin počelo je sredinom oktobra. Maksimova je rekla da su okrivljenici unaprijed dogovorili napad jer je Dmitričenko bio nezadovoljan Filinovim radom na podjeli uloga i dodacima umjetnicima, te je razradio zločinački plan. Kako može bilo ko posuti vas kiselinom u lica? Kako neko može počiniti taj monstruozni čin? To je strašan zločin. Nikada nešto ovako nismo imali u Bolšoj teatru. Možete voljeti jedni druge ili mrziti, ali uraditi ovako nešto, ne. Prošle sedmice sud je tražio kaznu 9 godina strogog zatvora za Dmitričenka, 10 za Zarudskog i 6 za Lipatova. Baletan je tokom procesa odbacio optužbe da je želio nanijeti teške povrede Filinu, ali je priznao kako je tražio da ga pretuku. Zarudski je priznao da je Filin kiselinom zalio na vlastitu inicijativu. Tužiteljica Tatjana Štukalova tražila je 11.300 eura za fizičku odštetu i 3 miliona rubalja, odnosno 66.700 eura za moralnu odštetu. Podsjećamo, Filinu je tokom liječenja u Njemačkoj urađeno preko 20 operacija očiju. I prije nego što odjavimo večerašnje izdanje Infa, pogledajmo šta to novo ima u modnoj industriji. London je opet u centru modnih dešavanja. U Londonu je uspješno održana dodjela britanskih modnih nagrada. Crvenim tepihom prodefilovale su ikone stila Kate Moss, Sienna Miller te muzička diva Rita Ora. Kate Moss dobitnica je priznanja za uspješnu 25-godišnjicu karijere, a zanimljivo je da je baš Kate i danas jedna od najangažovanijih modela na globalnoj modnoj sceni. Da li ste znali da je Isaac Newton bio izbačen iz škole? Bio je izbačen kao tinejdžer na zahtjev njegove majke koja se nadala da će biti farmer. Na današnji dan 1999. godine, nakon 81 dan i pređenih 5486 km, Tori Murden postala je prva žena koja je sama preplovila Atlantski okean u čamcu na vesla. I još ćemo o vremenu. Sutra se u Bosni očekuje malo umjereno oblačno i sunčano vrijeme, a u Hercegovini vedro. Po kotlinama i uz riječne tokove sa maglom ili niskim oblacima, koja se ponegdje može zadržati i tokom prije podneva. Jutarnja temperatura od -9 do -2, na jugu do 5, najviša dnevna od 0 do 8, na jugu do 13 stepeni. Pratili ste centralni OBN Info. U nastavku slijedi sport. Hvala na pažnji. Doviđenja. Doviđenja.